Uči u ime Gospodara koji stvara. Učenje o vjeri, učenje u bilo kojoj naučnoj disciplini u našoj vjeri se poima kao ibadet, Bogu drago djelo s kojim se približavamo njemu uzvišeno. Naučiti osnove naše vjere, učiti Božju riječ izvorno, onako kako je Melek Džibril poučio našeg pejgambera Muhammeda alejhi salatu vesselam, je velika čast i privilegija. Pogotovo naučiti vrijednosti vjere u kojoj smo se rodili u ranoj mladosti je velika Božja blagodat i čast za svakoga kome milostivi Allah ukazao na taj put. Položiti hatmu naizgled i nije neka vrijednost, ali ako sagledamo brojne aspekte hatme, vidjet ćemo da je to zaista jedna važna stvar u životu svakog polaznika mekteba, za roditelje, za džemat, za islamsku zajednicu i za širu društvenu zajednicu. Dijete krene u mektebu 7. godine, nauči tepajući neke sure, pa vremenom nauči mnogo sura, nauči uzeti abdest, nauči klanjati, pa onda nauči o melekima, poslanicima, kitabima, pa onda nauči sufaru 28 harfova i preko 30 lekcija i sufere, pa nakon toga krene učiti u Kur'anu, zaustavljajući se kod svakoga harfa da ga prepozna, pa nauči teđvid i nauči mnogo toga i provede prosječno 8 do 9 godina u mektebu. To je zaista veliki trud, ogromno odricanje i veliko zalaganje djece, roditelja i muallima. Mekteb nije običan kurs,
Mekteb nije predavanje ni tribina. Mekteb je sistem koji vijekovima znanje o vjeri na specifičan i unikatan način prenosi na mlađe naraštaje. Poštovani svršenici hatme, poštovani roditelji, uvaženi imami, hadžije, drage džematlije, dragi gosti, prijatelji, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Moje ime je Haris Abdjanović i ja ću danas zajedno sa svojom kolegicom Ajšom Babić voditi ovaj program i nastojati zajedno sa vama uživati u ovom vremenu predviđenom za ovu svečanost. Dobro nam došlo u džemat Brekovica, džemat koji njeguje tradiciju vjere, ljubavi prema vjeri i njeguje tradiciju kvalitetnih programa koji se u našim džamijama, kako u ovoj, tako i onim prethodnima, realizuju u cilju da se što više spozna časna vjera, da se iman i vjera učvrsti u našim srcima i da ljepota života u vjeri uvijek ispuni naše duše. Danas smo počašćeni što prisustvujemo svečanosti hatmi za 7 polaznika našeg mekteba. U naš mekteb se ove godine upisalo 77 učenika, od toga su 72 učenika bila redovna, 40 njih uči Kur'anu, a 16 učenika je započelo učiti sufar. Blago onoj kući u kojoj se uči Kur'an, poučava Kur'an, vježba učenje Kur'ana, pa i džemat i džamija u kojoj stalno žubore glasuju učača Kur'ana, sigurno je dozvoljen i počašćen od strane gospodara svjetova. Najbolji od vas su oni koji uče i poučavaju Kur'an. Riječ su našeg miljenika Muhammeda alejhi salatu vesselam. Zato danas pred vama sjede oni koji su najbolji, ako Bog da. Ima ih koji uče, a ima ih koji poučavaju Kur'an. Svim našim muallimima koji su nas podučili Kur'anu, koji su nas naučili osnovama vjere i uputili nas na put dobra, a preselili su, proučimo Fatihu. Ridajna Allah al-Fatiha. Izražavam posebno dobrodošlicu izaslaniku glavnog imama Međunarodne islamske zajednice Bihać, profesoru Sulejmanu Efendiji Mahmutoviću. Želimo da se ugodno osjeća među nama ovdje, a njega ćemo ako Bog da naknadno pozvati da nam se obrati. Sada pozivamo našeg imama i muallima, a danas je u ulozi roditelja Nazif Efendiju Horozovića da nam se obrati. Nazif Efendiju Horozović. Bismillahirrahmanirrahim. Neka je hvalen uzvišeni gospodar koji nas je nadahnuo najljepšim vrijednostima koje nosimo sa sobom, a to je naša časna vjera, din i islam. Hvala mu na brojnim blagodatima djeteta, na blagodatima znanja, na blagodatima džamije, na blagodati Kur'ana. Donosimo salavat i selam na najodabranijeg poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, ashabe i na sve njegove sledbenike do sudnjeg dana. Amin. Uvaženi Suad Efendija, poštovani roditelji, drage djeco, drage džematlije, gosti, prijatelji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Čini mi iznimno zadovoljstvo što smo danas u ovom broju, u ovom sastavu, na ovom mjestu. Kao što je Haris Efendija u uvodu rekao, mekteb je čudo jedno. Naizgled jedna neformalna edukacija koja subotom i nedjeljom postigne, dođe, ode. Međutim, nakon izvjesnog vremena tek vidite šta je to mekteb. Koliko je važno. Suad Efendija i ja sam neki dan prisustvovali na jednoj promociji knjige gdje jedan imam između ostalog zabilježio da je hatmu pred njim položilo 1117 djeci. Da je 100, da je 10, puno je. Onaj koji nauči nekoga harfu Kur'ana, imat će nagradu dok god taj uči Kur'an do sudnjeg dana. Dok god se taj, i zamislite kad se to multiplicira, oni koji se bave onom piramidalnom prodajom pa kažu kad uključiš ovoga, pa kad uključiš onoga, eto samo nek vam to bude na umu,
koliko će ljudi od toga imati koristi. Posebno mi je danas važno da zahvalim roditelje, ovim divnim ljudima što sjede ovdje, jer da nije bilo njihove maksimalne podrške, danas ni ova djeca sigurno se ne bi bila ovdje. Kao što vidite, najmlađi od njih je završio 9. razred. Najstariji od njih je već maturant, završio je srednju školu. I znate sami da je vrlo teško, pogotovo u tom periodu adolescencije, djecu pribaviti u mekteb. Oni su svoju djecu usmjeravali na uštrb brojnih sekcija, van nastavnih aktivnosti itd., sportskih aktivnosti. Dolazili su redovno u mekteb i završili su se uspjehom. Oni su posebna priča, njih ćemo poslije predstaviti. Ali meni kao malimu je velika čast što sam bio dio njihovog obrazovanja u mektebu. Namjerno kažem dio, zato što su njih učili najbolji primjer. To je Kajde Fenja Boja, Allah rahmetelje, i to je Murise Fenja Valašić. Oni su s njima stekli najvažnije temelje, a onda sam ja došao i s njima dovršio ovu priču koju oni danas svjedoči. I zato molim Gospodara da se smiluje rahmetila Kajdu, a da podari hajde sreću našem Murise Fenji. Također, ono što mi je posebno drago danas, jeste što ste iskazali podršku ovom projektu. Naime, nekako smo još bojažljivi oko ove korone i ja znam da je svakome danas bilo možda i nezgodno doći. Ali evo, vi ste to uradili, ja vam se na tome zahvaljujem. Molim Allaha Đelešanu da nas sačuva od iskušenja bolesti. Iako nas iskuša bolešću, da nam podari zdravlje, da nam podari sabora, da to kako na najbolji mogući način izdobri, ako Bog da, i da se ovo hajrom, ako Bog da, završi. Vi ćete danas biti suočeni sa ovim programom hatmenskim. Ja se nadam da ćete tu nešto od toga ponoviti, nešto od toga naučiti i da nećete ovim mladim ljudima koji su pred vama, sigurni budite, ja imam ovakvih nastupa, sigurno 2-300, ali nikada nije lahko izići pred narod i kazati nešto, pogotovo kad je u pitanju neko s kojim te veže i krv, i mekteb i sve ostalo. Tako da, molim Allaha Đelešanu da vas nagradi na dolasku, na strpljenju koji ćete pokazati i svakako želim vam da se lijepo osjećate. Ima vas od svakle, tako da kažem, iz svih naših krajiških gradova sigurno, također iz Sarajeva, gospođa Murise Zukić je pristigla, prije osoba koja ističe ne iz nekog posebnog razloga, već zbog činjenice da sam vidio žar u želji da posjeti Brekovicu. Pa gdje je ta Brekovica, pa kako Brekovica, i Allah joj je dao moguću da je danas baš posjeti, a ja se nadam od Boga da je ona sretna i zadovoljna što je upravo danas nama na ovom činu, a Brekovicu naravno ne treba posebno predstavljati, ona se očima gleda, a srce boli. Još jednom vam hvala najljepše što ste došli, ugodno se osjećajte i nadam se od Boga da će današnji dan vam ostati u lijepom sjećanju. Assalamu alaikum. Hvala naziv Fendi, koji Allaha Đelešanu da još mnogo generacija koje uče Kur'an izvede nove i ovakve svečanosti. Amin, ja rabbil alamin. Sada pozivam Aminu Dedić da nam izvede i Bilahi. Aminu Bilahi. Tvoje Jahja, oblak će dan, a nježan je kao lahor, danju noću, až kaže dan, srce boji.
selam s njime kad se rodi, selam s njime kad preseli, selam s njime kad ustane na mahšeru šehid bijeli, selam s njime kad ustane na mahšeru šehid bijeli. Mašallah, da to Allah nagradi. Vjerovatno se pitate ko su naši ovogodišnji slavljenici. Ovdje u prvom safu sa vaše lijeve strane se nalaze njihovi roditelji. Danas posebno ozareni i sretni što neposredno gledaju u svoju djecu i zahvalni Allahu Đelešanuhu što im je podario uputu i što ih danas gledaju upravo na ovom mjestu i ovim povodom. Opet ću zamoliti našeg imama Nazif Efendiju, koji sigurno nakon njihovih roditelja najbolje poznaje, a u nekim slučajevima sigurno bolje od samih roditelja, da nam predstavi ovogodišnje svršenike hatmije, to jeste ovu plejadu mladih ljudi koji su uspjeli da savladaju svoje porive i danas gledaju u svoj uspjeh. Nazif Efendiju. Hvala lijepa. Ovo kad je rekao, znam i bolje od njihovih roditelja, sada sam jednog roditelja pitao kad je rođeno tvoje dijete, kaže, zove ga, hajde vama, kad si rođeno. Tako da sam onda siguran ovo što je, ali se kad je rekao da ima svoju. Ja ću ih sada prozvati, oni će vam se također predstaviti. Avdijanović Sara, Merhudin i Senite su i roditelji, rođena je 11. septembra 2003. godine, pohađa 3. razred mašinsko saobraćajne srednje škole u Bihaću, u Mektebi krenuo 2013. godine. Dijete koje kada priča ono što piše u Koranu i ono što ja pitam. Ja nikakva drugu priču sa njom nisam uspio uspostaviti, nijedna vrijedna, i ono dijete koje je stvarno za poželjeti, siguran sam da njeni roditelji su s njom rahat od kako je se rodila pa do sada, a ja po Bog da bit će i od sada. Želim joj svaki dan. Babić Amar, od oca Bahrudina i majke Dermine, 16. februara 2005. godine rođen, pohađa 1. razred mašinsko saobraćajne srednje škole. U Mektebi je krenuo 2011. godine, jedan narav momak kojeg ne možete isprovocirati nikako, koji je on živi svoj život lijepo, nikad vas ni na koji način neće uvrijediti, što je vrlo važna stvar, vrlo odgojen i momak koji, ako Bog da, kroz život, ja samo mislim da će njegov ženu biti lijepo. Zekerija Horozović, rođen je 10. septembra 2006. godine, u 2 navečer rođen. Pohađao je osnovnu školu Harmani 2, trenutno je upisao u adresu Rejs Džanodina Fedija Čaušević u Cazinu, u Mektebsku pouku pohađao 2013. godine u džematu Harmanija, nakon dolaska nas ovdje u Rekoviću 2015. godine redovan u Mektebu. O svom djetetu bi mogao lijepo toga fino kazati, ali naravno svi su oni moja djeca, ali eto vi znate da je on moj biološki sin, hvala Allahu Đelešanuhu na njemu. On je jedan poseban dar za nas, kompletnu porodicu, krasi ga jedna posebna neobična dobrota, poslušnost, vrijednost. Nisam kao roditelj nezadovoljan sa njim kad je u pitanju bilo šta što on kao 15-godišnjak čini. Majstorović Nedžad, od oca Zehrana i majke Nevzete, rođen je 26. februara 2005. godine. Pohađa elektrotehničku školu u Bihaću, prvi put upisao Mekteb 2011. godine. Pored brojnih vrijednosti koje ima, zalaganja i truda, ima šlifa za učenje Kur'ana kad hoće. Ali on nam je bio razumodan zato što uživa da zabavlja druge i mi uživamo da on nas zabavlja. I Nedžad je neko ko je
u najtežim okolnostima uspijevao namaknuti osmijeha naša lica i blago se njegovom društvu okolo. Sad, koliko će on tu trpjeti, ne znam, u svakom slučaju fin i čestit momak. Nadarević Fadil, od oca Adila i majke Semire, rođen je 9. januara 2005. godine, prvi razred elektrotehničke škole u Bihaću i Mekteb je upisao 2010. godine. On je primjer ustrajnosti. On je onako odskakao uvijek fizički od svojih vršnjaka, korpulentan, krupan, na babu, mašala. I uvijek je dolazio u Mekteb sa dosta nižim od sebe. Kad je mlađi bio, sad Boga mi su ga prestigli i gotovo je. Neki dan sam im pokazao fotografiju kada smo im dodjeljivali ovdje Kur'ane, kad su tek ušli u Kur'an, kakva su to dječica bila, danas su, hvala Bogu, momci. Fadil je jedan vrijedan momak, čestit, pametan, inteligentan, vrlo brzo savlada gradivo koji se stavi pred njim i ako Bog da, to će biti jedan dobar elektrotehničar kada završi ovdje i fakultet i magisterij, možda i profesor elektrotehnike ako Bog da. Ne imamo manjih zahtjeva od gospodarstva. Ogrešević Amir, od oca Rasima i majke Četibe, rođen je 15. septembra 2003. godine, završio je mašinsku saobraćajnu mješovitu srednju školu u Bihaću, krenuo u Mekteb 2009. godine i kad sam ja došao u ovaj džemat, on je bio u Mujezin, i sada je Mujezin. Učio je lijepo ilahije, sada mu je glas mutirao, sad je već odrastao momak, pa nije više u onom trendu, ali će se on vratiti u svoje, Boga, uporan, vrijedan, nije mu bilo mrsko po najvećoj kiši sa kraja Dubrava doći u Mekteb, to je vrijednost i to je, ponavljam, 12 godina dolazi u Mekteb redovno, bez ikakvih mogućnosti da eskivira, da ode negdje drugo. Jedan od najredovnijih učenika i na tome zahvaljujem i njemu, njegovim roditeljima, želim svaki dan. Jedna od zanimljivosti za njega pitan na prošle godine, gdje ti je babo, kaže, on je u Austriji, u Njemačkoj, gdje je bio tada. Kaže, trebao sam i ja ići, ali nisam dao hatmu. Znači, hatma ga je zadržala u našoj domovini, i ako bude da će ostati u njoj, da radi i da bude sretan u njoj ako bude. Ramakić Emir, od oca Asmira i majke Selvire, rođen je 16.4.2005. godine, u Mekteb ide od 2012. godine. To je jedan momak s kojim se ja lično ponosim kao njegov mualim i kao neko koga redovno na svakoj jaciji predvodi namazu. Emir je na svakoj jaciji ovdje u džematu, zahvaljujući prije svega njegovim roditeljima, njegovoj dajući Enesu koji ode po njega autom i doveze ga zajedno sa sobom i sa svojim djetetom na jaciju. Emir je vrijedan i kad god treba pokazati vrijednost, on je pokaže. To je najveća vrijednost koju može imati da pokažeš snagu kad je potrebno da pokažeš snagu i da pokažeš skromnost, blagost kad treba pokazati skromnost i blagost. Emir je takav i želim mu svaki hajr i svaku sreću. Eto, toliko o njima. Naravno, vi koji ih poznajete, lično znate mnoge druge stvari, ali evo, ja sam ponovno sretan kao mualim što su oni bili dio generacije koji su sa mnom prošli jedan period svoga života u Mektebu, da je Allah pomogne i podari svaki hajr. Hvala Nasif Mediji. Siguran sam da je danas ponosno nositi ova imena koja su ispisana na mihrabu naše džamije na ovom banjeru. Želim da vam skrenem pažnju da je ovo danas večerost, a hatmijske ispite su naši kandidati položili 24. juna ove godine, tako što su imali test koji je obuhvatao kompletno gradivo, imali su usmene ispite iz Kur'ana i usmene ispite iz teorije. Danas ćemo ih pred vama provjeriti i time verificirati njihovo znanje, ali evo ovo je prilika da i mi neke stvari ponovimo i da naučimo ono što do sada nismo imali priliku znati. Sada ćemo krenuti sa ispitivanjem kur'anskog dijela. Kao što sam već rekao, kur'anski dio se sastoji od dvije etape. Prvi je taj što svrženici, odnosno oni koji polažu hatmu, trebaju da znaju određeni broj sureta i ašareta na pamet. I
trebaju znati čitko, lijepo iščitavati kuransko pismo, a drugi dio se sastoji u tome da poznavaju teoriju što se tiče vjere. Krenut ćemo od Sara, možda ona je jedina dama ovdje, dama inače imaju prednost, i njoj ćemo dati da nam prouči suru Duha. Molim Sara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى والآخرة خير لك من الأولى ولسوف يؤتيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فما اليتيم فلا تقهر ومن سأل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. Mi ćemo onda redom, Amar, ti ne možeš nešto s početka Kur'ana, ti ćeš nam proučiti svjetar planu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ما شاء الله. Sada, Zekerija, pošto si ti vodim, tebi ćemo nešto malo teže, ti nam možeš prvu stranu sve sine. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. ما شاء الله. Nežade, ti nam možeš proučiti suru Zilzal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره فمن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Sad ću preći na ovu stranu ovdje, bliže meni. Adele, ti nam možeš proučiti suru Ikre, bez njegove. بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا الإنسان ليطغى أراه استغنى إن إلى ربك رجى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا سلى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا إن لم تهي لنسمعا بالناسية ناسية قاذبة هادية فلينظر نادية سند الزبانية كلا لا تطيقوا فاسجد واقترب.
Hvala. Imamo još ovu dvojicu. Tebi ćemo, Amire, ovu kratku vašeg Kulidullah. Bismillahirrahmanirrahim. Kulidullah Rahman. ما تدعو فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغي بين ذلك السبيل وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبيره تكبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Sada ću pozvati svoju kolegicu Ajšu Babić da preuzme riječ gdje naših polaznika postoji po nekoliko pitanja iz oblasti vjere. Prije svega želim da vas javim našim najljepšim pozdravom Esselamu alaikum. Zatim sad ćemo pričati teoretski nivo znanja naših svršenika Hatmi. Krećemo prvo od Sara Abdijanovića. Sara, možeš nam reći šta je to vjera? Vjeru mnogi definišu kao spoznanje Allaha Đelešanohu, ljubav prema Allahu Đelešanohu i zakon prema Allahu Đelešanohu. A ko su meleki? Meleki su razumna duhovna bića koja je stvorena od mora svjetlosti. Kakvi to grijesi mogu biti prema težini? Grijesi prema težini mogu biti veliki, teški i mali. Sad ćeš reći neka značenja termina. Šta znači termin dunjaluk? Dunjaluk znači ovaj svijet. Mušrik? Osoba koja je nešto ili nekoga smatra ravnim Allahu Đelešanohu. I šta znači termin sirat? Sirat je most preko dženeta do dženeta. Hvala ti, Sara. Sad ćemo preći na ispitivanje Babića Amara. Amare, ko su to džini? Nic ne vidjela duhovna bić, stvoren od vatre i ima i dobri i loš. Šta znači termin halal? Halal je dozvoljeno jesti, raditi, biti. Koji su to izvori vjere? Izvori vjere su Allahu objave i ljudski razum. Šta znači termin kabor? Kabor. Kako završni život. A insan? Insan čak. S kojim riječima počinjem svaki hajri glasov? Evo zbilatne šeitan ređim, bismillahirrahmanirrahim. Hvala, Tamare. Zakarija Brozović. Zakarija, koji su to najpoznatiji meleki? Džibril, Mikail, Azrail, Israfil, Munkir i Nekir, Zebanije, Harut i Marut i... Dobro. Koje su to potrebe za vjeru? Čovjek je potrebno vjera i mu daje odgovore na mnoga pitanja. Čovjek se rađa s vjerom i vjera je stvar koliko je čovjek. Drugi naziv za vjeru je din, što znači vjera put pravca. Šta znači termin nifak? Licemjerstvo. A sirat? Most za dženet. Islam? Pokornost Allahu Đelešanohu. Šta je kijametski dan? Kijametski dan je dan kada će sve živo pomrijeti. A sudnji dan? Sudnji dan je dan kada ćemo polagati račune pred Allahu Đelešanohu. I sad za kraj nabroj koji su to mali i koji veliki predznaci sudnjeg dana. Mali predznaci su da će nestati povjerenje među ljudima, da će se raširiti blud i da će se puno piti alkohol, a veliki su da će sunce izaći sa zapada, da će doći Dejjal i da će izaći životinje iz zemlje. Mašallah, hvala ti, Zakarija. Nedžad Mistorović. Nedžade, ko su to šeitani?
Šejtani su nevidljiva duhovna bića koje donose zlo i ružne misli. Šta znači termin azab? Azab znači patnja, A ahiret? budući svijet. Šta su to temeljne istine vjere? Temeljne istine vjere su imanski šarti, sifati, zahtjevi, sifati, subuti. Kad to mi trebamo početi klanjati namaz? Pa mi trebamo početi klanjati od 7. godine, a u obavezi smo od 10. godine pa do kraja života. I gdje smo određeni da živimo? Određeni smo da živimo na dva svijeta, na ovome svijetu Dunjaluku i na budućem svijetu Ahiretu. Hvala Neđade. Sad ćemo preći na moju lijevu stranu. Emir Ramatić, koji su, možeš mi reći nekoliko riječi o Kur'anu? Kur'an je posljednja Allahova objava upućena preko Muhameda alejhi selama cijelog čovječanstva. Objava Kur'ana je trajala 23 godine, od toga 13 godina u Mekki i 10 godina u Medini. Početak objave Kur'ana je bio 27. noći Ramazana 610. godine na brdu Nur prećnih Hira. Prve riječi objave su ikr bismi Allazi Halek, što znači uči čita ime svog gospodara. Prva sura u Kur'anu je Fatiha, a posljednja nas. Kur'an sadrži 114 sura, sabranih 30 džuzova i ukupno 6236 ajeta. Ajet se dijele na mekanske i medinske. Mekanski ajet su ajet koji su objavljeni u Mekki i počinju se riječima o ljudi, a medinski su ajet koji su objavljeni u Medini i počinju se riječima o vijedi. Maša Najmire, da talak nagrade ne znam koji posliješ, koji su to sifati za ti? Sifati za tije ili lična Allahova svojstva su Allah najpostoji uvijek, Allah je jedna rada nije, Allah je oduvijek i zauvijek ide u beka, Allah nije ničemu sličan, Muhalefetum lil havadisi i Allah sam po sebi opstoji kjamo ljus. A šta znači termin fisk? Grijeh. A šefat? Šefat se zauzimanje poslanika za svoje sledbenike u budućnosti. I šta znači termin imsak? Imsak je posljednji čas kada trebamo zaposliti. Hvala Temire. Amire, ti ćeš nam nabrojiti sifati su četiri. Allah živi svojim vječnim životom hajat, Allah sve zna ilm, Allah sve čuje sem, Allah sve vidi mesar, Allah je svemoćni kudret, Allah govori svojim božanstvenim govorom kelam, Allah sve stvara i rastvara tekvim. Sad da mi reci šta su to sukufi? Sukufi su listovi od manje objave. U Koranu se spominju Ibrahimovi, Musaovi, poznato nam je da ima 100 objavljenih sukufa. A šta znači termin itikjaf? Itikjaf je znači zadnjih 10 dana u mjesecu Ramazana da provodimo u džami, u ibadatu i klanjanju. A šta znači termin musalija? Musalija je čovjek koji klanja za imama. Koje je prvo poglavlje u Koranu i što ti možeš mi reći ukratko šta sadrži? Prvo poglavlje u Koranu je sura Fatiha, ona sadrži pokornost prema Allahu dželešanu. Hvala ti, Amire. Fadel Nadarević. Fadel, možeš nam nabrojiti neka Allahova lijepa imena? Allah ima svojih 99 lijepih imena, od kojih Allah je njegovo najvišenije ime, a neka su Ar-Rahman, znači milostivi, Ar-Rahim, samilosni, El-Gafar, onaj koji stvara, El-Halik, onaj koji El-Gafar, onaj koji oprašta, El-Aziz, uzvišeni i tako dalje. Dobro, što znači termin Muhsin? Muhsin to je osoba koja čini dobro. Kjafir? Kjafir to je nevjernik. Mu'min? Mu'min je vjernik. Gdje duše žive nakon dunjalučke smrti i kad će nastupiti sudnji dan? Duše nakon dunjalučke smrti žive u Berzaku. Sudnji dan samo Allah dželešanu zna kad će nastupiti na svoja djela. Hvala ti, Fadle. Ovdje ćemo završiti prvi dio ispitivanja teorijskog. Mašala, uvijesti se da je ovaj teorijski dio, hvala Bogu, dobro znaju. Inače, u životu čovjek može znati improvizirati. Ja sećam jedne prilike kada sam mijenjao naziv Mediju u Mektebu i došla jedna djevojčica. Šta si imala da naučiš? Kaže, kul hu Allah, hajde. Kada ona hoće, kaže, Bismillahirrahmanirrahim, kul hu Allah, ehad Allah, samed jelet, samed julet, kaže, samo da završi što nije salat. Naša kolegica Ajša Babić, koja također je od 2017. godine položila hatmu ovdje u ovoj džami, a bio nadučnik prvog razreda medrese Riječan Mudir Fedja Čaušilić u Cazinu i to je nije omjelo da privede kraju hatmu. Ona završila našu Cazinsku medresu, a danas je student prve godine Islamskog pedagoškog fakulteta u Bihaću i član upravnog odbora Unije studenta Bivšog univerziteta. Sada ćemo ponovno zamoliti našom jednom proučenju u
واصبر نفسك مع الذين
وتبع هواه وكان أمره فرطا. Zekerija, ti ne možeš otvoriti, ajde, kad smo ovdje 256. Znači, jezik. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Neđade, ti ne možeš otvoriti prvi 10 ajeta sure Mulk. Bismillahirrahmanirrahim. Kad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun wallazina hum lizakati fa'ilun wallazina hum لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون. Adler, ti ne otvorio 366. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين لا يطعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Amir, ti ne otvori 421. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا
قالوا تبت الله ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما والرد Emre, ti možeš stvoriti 412. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Sada s vama vraćamo Ajši Babić koju prepuštam riječ, neko postavi još koje pitanje našim učenicima koji je još. Kako smo došli do drugog dijela ispitivanja teorije, ovdje ćemo krenuti sa lijeve strane. Prvo ćemo krenuti od Amira Udreševića. Amire, koji su to uvjeti pripreme za namaz? Uvjeti od pripreme za namaz su da bude čisto tijelo i dijelo mjesta gdje ćemo klanjati, abdest uzeti po potrebi se okupati, ako nema vode da jemu uzeti, biti propisno odjeven, prema kibli se okrenuti na vrijeme, klanjati i nije činiti. Šta je kifaret? Kifaret je napaštanika, na primjer, u mjesecu Ramazanu se omrsimo, moramo napustiti 60 dana i nahraniti 60 siromaha sa ručkom i večerom. Koje su dužnosti roditelja prema djeci? Dužnost roditelja prema djecu da im daju lijepo muslimanska imena, da ih nauče islamskim propisima, da im pomognu da žive u islamskim propisima, da im pomognu za zasnivanje porodice i da im obezbijede život s nekom naukom ili za naukom. I za kraj, šta je to tahijetul mesdžid? Tahijetul mesdžid je namaz ispoštovanja prema nekoj džami kada, na primjer, prvi put ulazimo u tu džamiju. Nije određeno vrijeme kad trebamo klanjati taj namaz, samo ne smijemo klanjati u zabranjeno vreme. Hvala Amire. Emir Ramantić, šta kvari namaz? Namaz će kvarati sve što kvari abdest, ako zaplačemo namaz, ako se glasno nasmijemo namaz, ako bilo što pojedemo ili popijemo namaz, ako klanjamo se te jebumom, voda dođe, ako napravimo više od jednog koraka u namaz, ako muško i žensko klanja u istom safu bez pregrade, ako pogrešno učimo Kur'an u namazu, ako okrenemo prsa od kible i sve drugo što ne priliči da radimo u namazu. Koje su dužnosti prema ljudima? Dužnosti prema ljudima su pozdraviti ih pri susretu islamskim pozdravom, nazdraviti kad kihne, obići kad se razbole, dati im što zatraže, odazvati se na poziv kada nas pozovu, pomoći im u nevolji, štititi im prava, čast i imovinu, klanjati im dženazu kada mogu. I zadnje pitanje, kako trebamo postupiti kada se nenamjerno omrsimo? Kada se nenamjerno omrsimo, trebamo samo nastaviti post. Hvala ti, Emire. Farid Nadarević, Fadile, kad je propisan namaz i šta Kur'an hadis kažu o namazu? Namaz je propisan 27. noći mjeseca Redžepa u oči noći Mirađa 621. godine kada je Muhammed a.s. bio u Meki. Kur'an kaže o namazu ko namaz stvarno odvraća od ružnih pokuđenih dijela, a Muhammed a.s. je rekao namaz je stvarno glavni što vjere, ko klanja namaz da čuva vjeru, ko neka namaz da ruši vjeru. Dobro, kako je Amir imao dužnosti roditelja prema djeci, koje su to dužnosti prema roditeljima? Dužnost prema roditeljima, da ih volimo, da ih poštujemo, njih
se obraćamo blagim govorom, kada su bolesni da ih pazimo, kada umru da molimo Allah da oprosti grijehe i to. Zadnje pitanje, šta kvari post? Post će pokvariti namjerno, jedemo, pijemo, pušimo i odnosimo. Hvala, gospodine. Sara, šta je to ahlak i kako se dijeli? Ahlak je nauka o lijepom islamskom vladanju ponašanju. Šta je post? Post je suzdržavanje od hrane, jela, pušenja i ostalih užitaka od zore do zalaska sunca. Koji su sastavni dijelovi namaza? Sastavni dijelovi namaza su iftitah, tekbir, početni tekbir, kada dižemo ruku, izgovaramo Allahu Ekber, kijam stajanju u namazu, kirajat, učenju Kur'anu u namazu, ruke pregibanju u namazu, sežda kada naslonimo lice, ruke, koljena i prste na dno, sežda i kadivir. Hvala, Sara. Amare, koje je musafir i koje su olakšice za musafir? Musafir je putnik, olakšice za musafira su da ne treba postiti da skraćiva namaz sam klanja Ko nije dužan postiti? Dužan je posti čovjek koji radi težak fizički posao, trudnica, žene koji doji dijete i bolesni. Koje su dužnosti prema Allahu Đelešanu? Dužnosti prema Allahu Đelešanu su da ga volimo, da se zahvaljivamo na blagodatima, da se oslonimo na njega i da se molimo za učenje grijeha. Hvala, Tamare. Neđa, šta tu kvari abdest? Abdest će pokvariti ako obavimo veliko ili malo nuždu, ako povratimo punim ustima, ako nesemo nešto u usta poslije abdesta. Koliko najmanje ljudi može klanjati u džematu? U džematu može najmanje klanjati 2 ljudi. Kada trebamo početi klanjati? Trebamo početi klanjati od 7. godine, a u obavezi smo od 10. godine do kraja života. Hvala, Nečade, i za kraj Zakarija, ko je sahib uzor? Sahib uzor je osoba koja nešto teče iz tijela što kvari abdest. Ko je dužan postiti? Postiti je dužan svaki punoljetan, zdrav, slobodan musliman. Šta osoba nečista ne smije raditi dok se ne okupa? Ne smije klanjati, učiti Kur'an, uzimati Kur'an bez omota. Žena u hajzu ili fasu ne smije klanjati, učiti Kur'an, uzimati Kur'an bez omota. Tavaf činiti, ulaziti u džamiju i ponoviti. I koje su izvore ahlaka, ko je naš uzor ugleda? Izvore ahlaka su Kur'an i sunnet i naš uzor je Alhamdulillah. Hvala ti za prijavu, mi ćemo završiti današnje ispitivanje teorijskog dijela. Hvala Ajše, hvala našim dragim sveštenicima hatme. Uvjerili ste se da ono što je pred njih postavljeno da su to dobro Allahovog savladali i nadamo se da će ove vrijednosti, ako Bog da praktikovati u svakodnevnom životu i da će primjenjivati i uvijek znati za Allaha Đelešanu i za njegovog poslanika Muhameda alejhi salatu vesselam, da će uvijek učiti Kur'an i da će se po njemu vladati ponašanjem Boga. A sada, poštovani prisutni, dozvolite mi da pozovem našeg današnjeg vajza, izaslanika, glavnog imama našeg Medusa Mensura Efendije Čehića, to jeste današnjeg vajza, profesora Suat Efendiju Mahmutovića, da nam savjeti. Profesor Tuji. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Uvažena ulemo, poštovani naziv Efendija, draga djeco koji ste završili današnju hatmu i stavili pečat, jer hatma je u stvari pečat na ono što ste dugo godina učili, cijenjeni roditelji od ove djece koji ste danas najponosniji, drage džematlije Brekovice. Uvijek mi je drago doći u Brekovicu jer Brekovica ima nešto posebno. Vi znate da sam ja bio imam Bajrićima gdje je sad moj bivši učenik, sadašnji imam i to dobar imam Tarik Efendija. Bio sam imam u Bajrićima 85. godine. To je prije 36 godina. Blizu sam penzije, dakle, proveo sam ovdje lijepe dane. Sjećam se Brekovice
se da se ovdje išlo u džamiju, kad je bio najgori onaj komunizam, znate, ovdje su ljudi išli u džamiju. Ovdje ljudi vole džamiju i vole svoju vjeru i vole Kur'an čast. To je velika stvar. Nas je, braćo i sestre, ovdje danas Kur'an dobro. Muslimani početkom 20. stoljeća u Bosni i Hercegovini zabilježio je jedan muslimanski intelektualac, Adem Bise, kaže, to je vrijeme kada su ljudi puno napadali Kur'an. Iz različitih, to je vrijeme Austro-Ugarske, iz različitih sfera društva. A on kaže, sve što ga više napadaju, mi ga sve više volimo. I zato je muslimanima Kur'an u srcu. Mi Bošnjaci imamo posebnu ljubav prema Kur'anu. Mi Kur'an kad učimo i kad završimo učenje Kur'ana, mi Kur'an poljubimo. To nigdje ne piše da treba, ali vjerujte da je lijepo. To su radili naši didovi i nane ili djedovi i nane i mi to trebamo raditi. Nemojte da vam Kur'an stoji u kući, a da se nikad ne otvara. Muhammed a.s. kaže, nemojte svoje kuće pretvarati u mezarluke, u grobove, u grobnice. Kako Božji poslaniče? Kuća u kojoj se ne uči Kur'an je kao mezarluk. Kuća u kojoj se ne klanja je kao mezarluk. Zato unesite život Kur'anom u svoje kuće. Zato je ovo velika stvar. Zato je velika stvar dovesti dijete do faze da uči Kur'an. Kolika je ljubav bila prema Kur'anu, navest ću samo nekoliko primjera. Taberi, čuveni mufesir, je uvijek bio pod abdestom dok je pisao tefsir, tumačenje Kur'ana. A to je trajalo godinama. Uvijek je bio pod abdestom. Za Mahšeri je 3 godine pisao tefsir. Sjedio je pred Kabom, gledao u Kabu i pisao svoj tefsir. Muslimani u Bosni i Hercegovini su gajali posebnu ljubav. Prepisivali su Kur'an. Molim vas, iz današnje percepcije, to je jako teško razumjeti. Danas kucaš na računar, pa kad nešto pogriješiš, možeš obrisati. Ali kad je rukopis, nema brisanja. Da bi napisao, odnosno prepisao Kur'an, treba biti stalno koncentriran. U to vrijeme nije bilo svjetlo. Pod svijećom su pisali Kur'an. Hasan Hadžijanić, koji je živio sredinom 19. stoljeća, kaže, prepisivao sam Kur'an 20 godina i prepisao više mushafa. I kaže svojoj djeci, kada umrem, od onoga što sam šilio olovku, naložite vatru. Pa nek se na toj vatri zagrije voda s kojom će me moj imam ogasoviti. To je ljubav prema Kur'anu. To je ljubav prema Kur'anu. U našoj tradiciji islamske civilizacije rukopis je bio najveća vrijednost u kući. I kada se pravi lista nasljedstva, mi danas kad pravimo listu nasljedstva, kuća, auto, ne. Prvo što je nekada bilo prije nekoliko stoljeća jeste rukopis, ako ga imaš, Kur'ana. Rukopis Kur'ana. Ima jedan običaj ovdje u krajini. Mi smo ga zanemarili. Oživite taj običaj. A to je, kada oženiš sina, onda svekrva dočeka ili svekar stavu i dadne joj Kur'an. Da je Kur'an voda. Vratite taj običaj. Neka vaši sinovi
i vaše kćerke u brak s Kur'anom ulaze, bit će sretniji, zapamtite. Želim kazati još nekoliko poruka i ovoj djeci i mom Nazif Efendi. Nije što je Bog. Čestitam ti, Nazif Efendi. Bog ti dao. Velika je stvar dovesti djecu do ove faze. Hazreti Alija kaže, i molim vas djecu to zapamtite, men allemeni harfen, fekad se jerbi abden. Ko me nauči samo jednom harfu, učinio me svojim robom. Znate li što to znači? Ko vas nauči samo jednom harfu, imate obavezu da ga poštujete dok je živ. Nemojte to zaboraviti. Hadis Muhammed a.s. kaže: Hayrukum men ta'allama al-Qur'ana ta'allama. Najbolji među vama su oni koji uče Kur'an i koji podučavaju druge Kur'an. Danas je Nazif Efendija najbolji. Danas su ova djeca, ja mislio jedan ima mašno, oni svi stavili mašnice, svečano. Danas su ova djeca najbolja djeca na kugli zemaljskoj. Braćo, velika je stvar kad ti dijete zna učiti. Odite, molim vas. Kaže, kad si dobro raspoložen, odi u mezarje. U mezarje, odi malo. Pa ćeš vidjeti koja predloga. Isto tako kad si neraspoložen, odi opet u mezarje. Pa ćeš vidjeti, uvijek ćeš i ti, ko što su i oni prije tebe umrli. Šta želim kazati? Želim kazati da sam u našim mezarima vidio puno ništana i ljudca imenima i prezimenima ljudi i žena kojima nema ko Fatihu proučiti. Fatihu proučiti. A Fatiha traje 30 sekundi dok se prouči. Ali nema niko. Zašto? Pa zato što je babo rekao, ja hoću da sin bude školovan. I jeste školovan. Doktor nauka. Ali ne znam klanjati. Ne znam ništa od vjere. Jer je babo se trudio i mati da mu ostane bogatstvo, materijalno, da bude ugledan u društvu, da ima dobru kuću, dobro auto. Ali braćo, vjere nema. Čovjek bez vjere je nestabilan. On ne funkcionira dobro. Čovjek bez Boga je nesretan čovjek. Čovjek koji ne vjeruje Boga je nesretan čovjek. Ne može biti sretan. I zato za kraj želim poručiti ovoj djeci. Naučili ste Kur'an. Nemojte nikada leđa Kur'anu okrenuti. Nemojte. Ja imam dovoljno godina da mogu ovo kazati. Svako onaj ko je okrenuo leđa Bogu, Boga je ponizio. Znam neke ljude koji su medresu završili, a materi nisu dženazu klanjali. Naravno, to vas danas čudi, ali ovi stariji znaju ovo o čemu ja pričam. Jer su bjele svi došli u medresu, odšao tamo na neki fakultet, došao tamo negdje u nekoj službi i došlo vrijeme da materi dženazu klanja 80 godina i on stoji sa strane. Ne može tako ne ide i Bog ga je ponizio. Zato za kraj, molim vas za vam. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا. Kaže Allah dželešanu, ko okrene leđa mojoj knjizi, na ovom svijetu će biti ponižen. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. A na onom svijetu će biti proživljen slijep. فَقَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا. Čovjek će reći, a Bože, što si me gospodaru moj? Što si me proživio slijepi? A ja sam na dunjalku imao vid.
Kedalike tetke ajatuna fenesiteha wa kedalike jeume tunsa. Allah Đelešanu će mu reći, mi smo ti jasne dokaze slali, ali ti si se pravio kao da ti to ne vidiš. Ti si to sve zaboravio. Zato si i ti danas zaboravio. Molim vas, nemojte leđa Kur'anu okrenuti. Ponizit će vas Bog. Nemojte roditeljima okrenuti leđa. Nemojte da ne poštujete roditelje, jer zapamtite dobro. Ako ti babu i mater ne poštuješ, ni tebe tvoj neće poštovati. Sigurno. To je pravilo i to je ibret, pouka za svakog onog ko se usudi da ne poštuje roditelje dok su živi. Nemojte, kad umre babo, praviti veliki spomenik tomu neki od 3 metra. Ma da mu napraviš od 30, tako da nisi poštovao, savjest nećeš sabrati. Naši Fendi, čestitati. Živi zdravi. Iz 2 razloga, što si naučio djecu i čestitati zbog tvojeg Zekirijana, ali Boga mi mog. Čestitam svima vama, momci i djevojke. Čestitam ovim dvoje. Vidjeli ste mi ljudi, ovi su koliki televizijski voditelji, ali se on se isticao u medresi, ja sam njemu bio profesor, ja leši sam bio. To su dobra djeca. Evo šta je medresa. Evo, vidite. Hvala vam što ste me slušali, čestitam još jednom. Živi i zdravi bili, nek nas Allah dragi čuva. Zahvaljujem se profesoru Efendi Imamu, što riječima, izaslaniku glavnog imama Međunarodne islamske zajednice Bihać do lijepim savjetima, da vas Allah nagradi. Nadamo se da ćemo ako Bog da ove savjete u životu primjenjivati, da ćemo ako Bog da biti dostojni nosioci vrijednosti naše časne vjere. Amin. Sada pozivam naš Ravim da nam prouči šire Elan. Do
هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
ربنا اجعلنا من المقيم الصلاة ومن ذرياتنا ربنا وتقبل دعاء. Premilosti ti Allah, hvalimo te na tvojoj dobroti i na tvojim blagodatima koji si prema nama ukazao. Hvala ti Gospodaru za ovaj današnji dan. Hvala ti Gospodaru za ovu našu djecu. Hvala ti Gospodaru za ovaj tvoj Kur'an koji si nama uputio i nas kroz njega uputio Gospodar naš. A hvala ti Gospodaru na ovom džematu i na ovom okupljanju i na mektebu i na svim vrijednostima s kojim si nas uskrbio Gospodaru naš jedini, neka ti je hvala. Neka je salavat i selam na najodabranijeg tvoga miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, koji nas je poučio najljepšim stvarima iz morala, iz kulture, iz vjere, iz odgoja. Gospodaru, hvala ti na brojnim blagodatima i neka naša zahvala bude tebi uvijek konstanta i da se uvijek tebe sjećamo i tebi zahvaljujemo i od tebe pomoć tražimo, jer samo tako će blagodati trajati, Gospodaru. Gospodaru, neka primi od nas i ukabuli ovu proučenu hatmu. Ovu djecu uputi i učvrsti na pravom putu. Spasi ih svakog zla. Učini ih istinskim dostojnicima tvoje časne vjere. Allahu dragi, uputi ih na pravi put i učini njihov život usklađen sa Kur'anom i sunnetom tvoga miljenika Muhammeda alejhi selam. Allahu dragi, sve nas ovdje prisutne, uputi na svako dobro i sačuvaj svakog zla. Allahu dragi, smiluj se našim umrlima, podari sreću i zadovoljstvo našim živima i učini nas, Gospodaru, tebi odani, pred tobom da stojimo vedra čela, pošteno radeći i zalagajući se za svoje dobrobiti na ovom svijetu, a na ahiretu nas, Gospodaru, spasi, zaštiti, oprosti i podari nam lijepi džennet. Gospodaru, kao što si nas okupio na ovom plemenitom mjestu, da se tebe sjećamo i da veličamo tvoju knjigu i tvoje riječi, okupi nas zajedno na ahiretu, u tvome džennetu, u hladu tvoga arša. Amin. Ja Rabbi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Sada je vrijeme za dalje usvajanje nama diploma i prigodnih poklona od strane Međusa islamske zajednice Birač. Pozivam profesora Svete Peđe Makovića da svečano uruči diplome ovim vrijednim mladim ljudima. Sara Bujo. Smajle, gdje ustane slikanje? Ustane slikanje. Ustane slikanje.
Imamo.
Samo da napomenem da će na izlazu biti u Osmina Sergija, pa ugovor će samo se malo još istisnite da napravimo jednu kolektivnu fotografiju, molim vas, samo malo se, samo malo nazad. Ko želi fotografiju na svojim telefonima? Leta 4 gore. Smiley, leta 4 gore. Ajmo jedan pogled ovdje i još smijeh.